Angažovanjem zaposlenih u okviru javnih radova i velikim zalaganjem zaljubljenika u prirodu i sport, ovo je osmi ovakav objekat koji je u veoma kratkom roku izgrađen u okolini grada. Javni radovi su zaposlili 133 nezaposlena lica, od kojih su 29 sa invaliditetom. Pa osmi objekat od prošle godine, kako su angažovali preko javnih radova i u saradnji sa gradom Novim Pazarom i javnim preduzećima, koje su stvarno, sva preduzeća se odazvala u ovoj akciji, čak i privatnici, tako da je ovo osmi sportsko-rekreativni objekat u Novom Pazaru. Dužina ove staze je 1040 metara, na domak 5 minuta od centra grada, tako da je stvarno staza, možemo reći, fantastična, mogu da je koriste kako rekreativci, tako i profesionalni sportisti. Zbog udaljenosti pojedini ljudi koji dolaze, videli smo potrebu da treba se uradi parking za ovu trim stazu, tako da je u dogovoru sa javnim preduzećem Čistoća, da će u toku nedelje da se odradi parking. Odnos posetilaca prema ovim zajedničkim dobrima, međutim, nije onakav kakav bi se očekivao. Posle svakog vikenda provedenog na ovim terenima, iza njih ostaju tone smeća. Ovdje bi trebalo dođe do izražaja jedna lična sve svakog naše sugrađana, da oni koji dođu i koriste ova izletišta i ovu trim stazu i sve ove kompletno rekvizite koje što imate prilike da vidite, znači trebaju oni ti koji su da budu oni koji čuvaju ovo, održavaju zato što oni direktno koriste to. Za primjer, nadam se generacijama koje ovdje dolaze da počnu na jedan sebi svojstven način kako treba omladina to da radi, održava i čuva životnu sredinu. Javno komunalno preduzeće Čistoća je odlučilo da i van svojih redovnih poslova svakog ponedeljka sa ovih površina sakuplja i odnosi smeće, sve dok korisnici ne shvate da je čuvanje prirode njihova obaveza.